društvenog doma u Ćeli kod Prijedora stigao je na odredište. U Ćeli vjeruju da će ovo biti samo jedna u nizu donacija koja će popratiti izgradnju društvenog doma vrijednog čak 1.000.000 maraka. Donacijama vlade Republike Srpske i općine Prijedor napravljene su projektna dokumentacija i temelji novog doma koji će na površini od 986 kvadrata imati sve potrebne sadržaje. U nastavku pogledajte vijesti iz općina kantona. Bužim, najmlađa poslijeratna općina u sastavu Unsko-Sanskog kantona, dobit će tokom ove i naredne 4 godine stambeno-poslovne zgrade u kojima će biti stanovi veličine od 30 do 60 metara kvadratnih. Početak izgradnje kompleksa u centru grada je planiran za prvu polovinu ove godine, a završetak kompletnog projekta očekuje se krajem 2012. godine. Investitor i izvođač radova na projektu vrijedan između 18 i 20 miliona konvertibilnih maraka je građevinska operativa Tim sa kooperantima. 4 buduća objekta u sutereni prizemlji imaće 5 spratova, a na svakoj etazi biće po 8 stanova, 4 jednosobna i 4 dvosobna. Gabarit objekata su 32 puta 18 metara, kaže Teufik Kahrimanović, direktor i vlasnik firme Tim. Općinska administracija Bužima izdala je za ovaj projekat urbanističku, dok se još uvijek čeka na građevinsku dozvolu kako bi mogli otpočeti pripremni radovi. Iako se zgrade još nisu počele graditi, u ovoj firmi su već počele sa akcijom prodaje stanova i poslovnih prostora po znatno povoljnim cijenama u odnosu na one koje će biti aktuelne kada objekti budu završeni. Saznali smo da se cijena kvadratnog metra stana, ovisno od spratnosti, kreće od 1190 do 1500 konvertibilnih maraka. Kako je april mjesec u kojem su uobičajene akcije čišćenja i uređenja okoliša, ta praksa u Velikoj Kladuši nastavljena je i ove godine. Iako će akcija trajati tokom cijelog mjeseca, ukoliko bude bilo potrebe, ona će se i produžiti da bi se okončale sve planirane aktivnosti, a 24. aprila će biti organizirana masovna akcija kako bi sve mjesne zajednice, škole, nevladine organizacije i udruženje trebale organizirano raditi na uređenju okoliša na svom području. Zbog ranije zakazanih obaveza, gradske i osnovne i srednje škole te osnovna škola u Vrnograču i Grahovu su akciju uređenja okoliša organizirali jučer. Tehničku podršku svim aktivnostima u okviru ove akcije daje lokalno komunalno poduzeće, a predložene su aktivnosti čišćenja i uređenja zelenih površina oko i ispred objekata kolektivnog stanovanja, prostora ispred i unutar objekata te ostale javne površine, fasade i izloge. Folklorni ansambl osnovne škole Fajtovci danas je otputovao put Turske gdje će ove godine predstavljati Bosnu i Hercegovinu na međunarodnim igrama mira i prijateljstva. Pravo i čast nastupa u turskom gradu Bergami gdje su učenici